Lokalni izbori 2024. U saopćenju za javnost Gradskog odbora Platforme za progres Tuzla se navodi: današnja sigurnosna situacija u gradu zahtjeva kooperativniju saradnju građana i policije. Platforma za progres smatra da je saradnja ključ za stvaranje sigurnije zajednice, a to se može postići kroz transparentnost i komunikaciju u kojoj policija mora biti otvorenija prema građanima. Edukaciju i obuku na kojoj će policajci i građani prolaziti kroz zajedničke edukativne programe, uključivanje zajednice u određene policijske aktivnosti, građenju povjerenja i odgovornosti, pri čemu policija treba raditi na izgradnji povjerenja i pravovremeno reagirati na pritužbe, zajedničkim projektima i inicijativama u cilju poboljšanja sigurnosti u zajednici, korištenjem aplikacija za prijavu prijestupa i platformi za komunikaciju, pozitivnom interakcijom sa policijom koja treba biti prisutna u zajednici ne samo u kriznim situacijama. Platforma za progres Tuzla vjeruje da ovi koraci mogu pomoći u stvaranju konstruktivne i proaktivne saradnje između građana i policije, što dovodi do boljeg razumijevanja i sigurnosti u zajednici. Lokalni izbori 2024. Saopćenjem za javnost oglasio se kantonalni odbor SDP-a Bosne i Hercegovine Tuzla. Javnost je svjesna da interesna zajednica SDA i DF-a u Tuzlanskom kantonu zadnja karika u lancu jedne dugogodišnje vladavine koja je državu i njene građane dovela u nezapamćeno stanje. Toga su svjesni svi koji na svojoj koži trpe bahatost ove oligarhije koje se mora stati u kraj. Zbog krajnje nesavjesnog rukovođenja UKC-om Tuzla, onkološki pacijenti su u očaju te umiru tražeći ustavom zagarantovano pravo na zdravlje i liječenje u Sarajevu, Zenici, Mostaru i Banja Luci. Tenderi za nabavku linearnog akceleratora su pod sumnjivim okolnostima padali, a interesna vlast SDA i DF-a njemo šutila pokušavajući sakriti svoju odgovornost. Okolnosti u vezi nabavke ovog za život važnog medicinskog aparata su dobile i svoj epilog u tužilaštvu Tuzlanskog kantona. Doveli su aerodrom Tuzla do ruba financijske propasti, ali jake i stabilne aviokompanije, te ukinuli najvažnije linije. Građani Tuzlanskog kantona i cijele sjeveroistočne Bosne, pogotovo naša dijaspora, ostali su bez mogućnosti bržeg putovanja, a Tuzlanski kanton bez strateškog preduzeća. Mi u kantonalnoj organizaciji SDP-a Bosne i Hercegovine Tuzla dajemo javno obećanje da ćemo uskoro stati u kraj ovakvoj vladavini i nećemo se umoriti u našoj borbi za pravedno i zdravo društvo. Lokalni izbori 2024. Gradski odbor HDZ-a Bosne i Hercegovine Tuzla oglasio se saopćenjem u kojem navode: kandidati HDZ-a Bosne i Hercegovine za gradsko vijeće grada Tuzla sa nosiocem liste i predsjednikom Gradskog odbora HDZ-a Tuzla Dejanom Kovačevićem nizom susreta sa biračima predstavili su programske ciljeve na kojima će insistirati u narednom sazivu gradskog vijeća. Kroz razgovor s biračima naglašena je potreba još snažnijeg ravnomjernog razvoja svih naseljenih mjesta sa područja grada. Iako je na milijune maraka potrošen od kreditnih sredstava na rješavanje problema vodosnabdijevanja, stvarno stanje je takvo da ogroman broj stanovnika Tuzle i dalje ima velike probleme i nema osigurano vodosnabdijevanje. HDZ će insistirati kroz Gradsko vijeće Tuzla da se subvencioniraju dubinske bušotine za individualne objekte kako bi se na takav način pokušalo umanjiti ta vrsta problema. Transparentno trošenje novca koji se dobija od rada termoelektrane Tuzla za projekte koji će isključivo biti vezani za proces smanjenja zagađenja zraka bit će jedna od tema koju će HDZ nametnuti u federalnom parlamentu. Svaki stanovnik Tuzle mora znati gdje se godišnje utroši više od 5 milijuna maraka.